Jedan od problema Doma zdravlja u Doboju jeste što većina službi ove ustanove nije u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Takav slučaj je i sa oralnom hirurgijom. Do 31. decembra svi osiguranici mogu izvršiti promjenu izabranog porodičnog doktora bez navođenja konkretnog razloga. Ja sam u Domu zdravlja zadovoljna sam sa svim, sa sestrama, sa ljekarima i sve. Registrovana sam u Polimedu, pa zadovoljna sam. Pa registrovan sam u Domu zdravlja, ali ne znam, s uslugama su okej bili što se tiče. I sa svakim novim danom imamo sve veći i veći priliv pacijenata, a generalno i problema koje rešavamo trenutno. Neki od najvećih problema su što određene službe više nisu u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, kao što je oralna hirurgija, te samim tim pacijenti koji imaju takve probleme moraju da uz uputnicu porodičnog ljekara da se javljaju nadležnim službama, da li u Banja Luci ili nekoj drugoj zdravstvenoj ustanovi. Služba pedijatrije raspolaže sa dva pedijatra i još dva se nalazi na specijalizaciji. U planu je nabavka nove opreme za pedijatriju da bi se proces pregleda završio na jednom mjestu. Mislim prije svega na pregled kukova kod novorođenčadi. Trenutno smo nabavili još jedan ultrazvučni aparat. To ćemo instalirati upravo na pedijatriju kako bismo razdvojili. Za sad to radimo u službi za dijagnostiku, a sada ćemo upravo taj aparat instalirati na pedijatriju kako bismo razdvojili te naše najmanje pacijente od svih onih drugih pacijenata koji se pojavljaju u službi za dijagnostiku. Osim toga, u planu je da nabavimo aparat za pregled sluha kod novorođenčadi i bilirubinometar koji smo već u procesu nabavke. Kad to zaokružimo, imat ćemo zaista jednu finu ponudu svih onih usluga koje su neophodne svim novorođenčadima i moćemo da samim tim, da kažem, proces njihovog prvog pregleda zaokružimo. Iz Doma zdravlja Doboj apeluju da građani koji su vakcinisani u Srbiji da booster dozu prime u Republici Srpskoj.